doktore. Rekao mi nemam pregleda. Velika fudbalska predstava, velika fudbalska predstava na stadionu Borča. Stadion, gradski stadion Borča, Luka, Široki Breg 0-2. Teška prvenstvena borba. Gdje je gost ipak pokazao malo više, zaslužio pobjedu. Borač je ostao za jedan čisti jedanaesterac i imao je još jednu 100% priliku u 47 minuta da bi se izvukao. Tako, kažem da ste greške. Šta se? Ajde. Sačekaj. Žuti karton je u ekipi Borca dobio je fudbaler sa brojem 28, Srboljub Jandrić. Mi smo najlošiji sad.